Inicijativa Mir sa ženskim licem koja se provodi širom BiH danas je predstavljena i u Gračanici. Aktivistkinje iz organizacije Horizonti Tuzla i žene iz Gračanice su razgovarale o aktivnostima žena, kako sve ono što žene rade učiniti društveno vidljiviji. Ova aktivnost danas podržana od strane ženske mreže Bosne i Hercegovine. Inicijativa Mir sa ženskim licem djeluje na nivou cijele Bosne i Hercegovine. Koordinirajuće organizacije su Fondacija Lara Bijeljina i Udruženje Horizonti iz Tuzle. Sa još 11 partnerskih organizacija iz cijele Bosne i Hercegovine sa nivoa Federacije i Republike Srpske. Inicijativa Mir sa ženskim licem cilju je povećanje vidljivosti žene u kulturi sjećanja. Pored toga, još jedna aktivnost jeste inicijativa lokalne akcije 100 žena, 100 ulica po ženama. U Gračanici su žene relativno dobro organizovane i aktivne. Sasvim sigurno će biti snažno uključene i u sve naredne aktivnosti, posebno oko imenovanja gradskih ulica i sigurnosti građana, uopšte posebno žena. Znači, neformalna lobby grupa u gradu Gračanica, znači već dugi niz godina, bavi se uvezivanjem, integrisanjem organizacija na lokalnom nivou. Odradili smo određenu aktivnost, znači u centru grada, međutim danas smo se okupile ovdje i da na tom edukativnom planu doprinesemo na način da se promoviše žena i njena uloga u našoj društvenoj zajednici. Žene su stup svakog društva, svake zajednice i to u buduće mora biti i formalno i stvarno podcrtavano i vidljivo na svakom mjestu.